Svake godine 17. april, dan naše škole, predstavlja priliku da se svi mi, učenici i zaposleni, osvrnemo na svoje uspehe u prethodnoj godini i pohvalimo najuspešnije. Ove godine obeležavamo 60 godina postojanja naše škole, te je tim veće naše zadovoljstvo da pohvalimo najuspešnije. No to je prilika i da kažemo nekoliko reči o radu i značaju škole u prethodnim decenijama. Škola Heroj Radmila Šišković postoji od 1954. godine, a u današnjoj zgradi u Zmaj Jovinoj ulici od 1963. Na čelu ove ustanove nalazili su se od početka pa do danas, kao prvi direktor od osnivanja škole, profesorka francuskog jezika Mileva Stepanović, od 1954. do 1955. Nakon nje tadašnji školski inspektor Siniša Maričić, zatim Jovan Ristić, profesor srpskog jezika, pa Dušan Milanović, profesor srpskog jezika od 1967. do 1976. Zatim jedan duži period, od 1976. pa sve do 1993. na čelu ustanove je Živoslav Mijatović, nastavnik likovne kulture. Njega nasleđuje 1993. Svetislav Petrović, pedagog, koji je na mesto direktora do 2001. Od 2001. do 2002. kao vršilac dužnosti direktora je Mirjana Maričić, profesor geografije, koju 2002. nasleđuje Nenad Marković, profesor fizičkog vaspitanja. Od septembra 2013. godine direktor škole je Slađana Maslovarić. Čitava armija uspešnih ljudi, poznatih i manje poznatih, prošla je kroz naše učionice, a neki od njih su Nenad i Nebojša Ristić, šahisti, Nenad Ristić, novinar na RTS-u, Miki Mihajlović, fudbaler prve savezne lige, Mirko Nikolić Muta, pomoćni trener u reprezentaciji Jugoslavije, Miroslav Jelić, bokser, Perica Ognjenović, fudbaler Crvene zvezde i Real Madrida, Dejan Bojović, odbojkaš reprezentacije, doktorka Verica Đorđević, primarius, doktorka Tanja Spasojević, pedijatar i dečiji kardiolog, doktor Periša i Živorad Jovanović, doktorka Ljubica Rajčić, doktor Dragan Pekić, doktorka Olga Ercek, doktorka Milena Stevanović, doktorka Denovski Vladisava, doktor Saša Stankić, doktorka Bojana Solunac, psiholozi Dragica Stanković, Bojana Mijatović, Jelena Marković, Jelena Tufekčić, Mirjana Vasić, doktor nauka ratarstva na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, Boban Marinković, vanredni profesor na Tehnološkom metalurškom fakultetu u Beogradu, doktor Jovan Tanasković, naučni saradnik na Mašinskom fakultetu u Beogradu, Marija Stanović, asistent na Medicinskom fakultetu u Beogradu i mnogi drugi. Veliki broj zaposlenih bili su nekad učenici ove škole. Ljiljana Đorđević, sekretar škole, Ljiljana Petrović, profesor srpskog jezika, Violeta Načković, profesor geografije, Gorica Vasiljević, profesor istorije, Nadežda Vulićević, profesor francuskog jezika, Nataša Stojanović, profesor biologije, Ksenija Joksimović, učiteljica, Snežana Mihajlović Lazarević, učiteljica, Slađana Vulićević, učiteljica, Dragana Talijan, učiteljica, Milka Kosanović, učiteljica, Tanja Todorović, učiteljica, Milena Petrović, nastavnica muzičke kulture, Nenad Starčević, domar, Ružica Radović, profesor engleskog jezika, Marina Mihajlović, profesor srpskog jezika i Miloš Jelić, veroučitelj. Dokaz da se na profesionalnom planu neprekidno usavršavamo čine i mnogi projekti u koje je škola uključena. Škola bez nasilja, Lako do škole, Različiti je isti, Druga šansa i Profesionalna orijentacija u Srbiji. Naši učitelji i nastavnici trude se da svoje znanje prenesu učenicima i da ih zainteresuju za svoje predmete. Da su u tome uspešni, pokazalo se na takmičenjima održanim u ovoj godini. Po nivoima takmičenja ta slika izgleda ovako. Republička takmičenja, drugo mesto iz fizike. Mina Vuletić, 6.3. Plasmani za učešće na državnom takmičenju iz matematike Mina Vuletić, 6.3. Iz geografije Milica Mihajlović, 8.3.
iz tehničkog i informatičkog obrazovanja Vanja Mijatović, 7.2, Aleksandar Pavlović, 7.3, Veljko Marković, 5.1 i Aleksa Stanojević, 6.3. Okružna takmičenja. Prvo mesto iz fizike, Mina Vuletić, 6.3. Plasmani na takmičenjima iz matematike su sledeći. Prvo mesto, Mina Vuletić, 6.3. Drugo mesto, Jelena Marković, 5.2. Treće mesto, Ivana Katanić, 8.1. Andrija Marinković, 8.2. Ana Marković, 5.2. I Iva Branić, 4.3. Učesnici okružnog takmičenja iz matematike su Veljko Ristivojević, 4.4. Mateja Lukić, 4.3. Ljubica Milosavljević, 4.3. Aleksandra Radosavljević, 4.2. Marija Amanović, 5.2. Lenka Kovačević, 5.3. Vanja Rašić, 5.3. Mateja Stojkovac, 5.4. Isidora Spasević, 5.3. Mihajlo Grujić, 6.1. Đorđe Radosavljević, 6.3. Bogdan Radosavljević, 6.1. Mateja Dimić, 6.1. Bogdan Brkušanin, 7.1. Milica Mihajlović, 8.3. Jelena Cvetković, 8.2. i Jovana Glišić, 8.2. Srpski jezik i jezička kultura. Treće mesto. Miona Vukić, 5.2. Učesnici okružnog takmičenja iz srpskog jezika i jezičke kulture su Adela Vučković, 7.3. Uroš Tešić, 5.3. Luka Nikola Crnomarković, 5.1. Antonio Veljanoski, 5.1. Mateja Stojkovac, 5.4. Dušan Ilić, 5.4. Isidora Spasojević, 5.3. Andrijana Vukčević, 5.3. Tara Popović, 5.4. Milica Bošnjaković, 5.2. Lenka Kovačević, 5.3. Tamara Janićijević, 5.2. i Teodora Jakovljević, 5.4. Na okružnoj smotri recitatora učestvovao je Aleksa Marković, 4.2. Povodom Dana Svetog Save, literarni rad Teodore Čakić iz 4.4. proglašen je najboljim na literarnom konkursu Podunavskog okruga u kategoriji mlađih učenika osnovnih škola. Na okružnom takmičenju iz hemije učestvovali su Milena Đerić, 8.2 i Milan Ivanović, 7.3. Na okružnom takmičenju iz geografije drugo mesto je osvojila Milica Mihajlović, 8.3, a treće mesto Milena Đerić, 8.2. Na okružnom takmičenju iz biologije drugo mesto je osvojio Antonio Veljanoski, 5.1. Na okružnom takmičenju iz engleskog jezika učestvovala je Milena Đerić, 8.2. Na okružnom takmičenju iz računarstva i informatike prvo mesto je osvojila Ana Marković, 5.2, a treće mesto Jovan Bojović, 8.2. Na okružnom takmičenju Tesla InfoCup iz informacionih tehnologija za učenike osnovnih škola učestvovali su Ana Ivanović, 7.2, Jovan Bojović, 8.2. Na okružnom takmičenju iz tehničkog i informatičkog obrazovanja prvo mesto je osvojio Vanja Mijatović, 7.2, drugo mesto Aleksandar Pavlović, 7.3 i Veljko Marković, 5.1. A treće mesto Aleksa Stanojević, 6.3 i Stefan Gajić, 8.2. Opštinska takmičenja. Na opštinskom takmičenju iz fizike prvo mesto su osvojile Mina Vuletić, 6.3 i Ivana Katanić, 8.1. Na opštinskom takmičenju iz matematike prvo mesto su osvojili Emilija Mitrović, 3.2, Ana Marković, 5.2, Jelena Marković, 5.2, Mina Vuletić, 6.3. Drugo mesto su osvojili Elena Zekić, 3.3, Lenka Kovačević, 5.3, Luka Nikola Crnomarković, 5.1, Jelena Cvetković, 8.2. Treće mesto su osvojili Teodora Marković, 4.4,
Iva Branić, 4-3. Đorđe Radosavljević, 6-3. Milica Mihajlović, 8-3. I Andrija Marinković, 8-2. Plasman za učešće na okružnom takmičenju su ostvarili Ljubica Milosavljević, 4-3. Veljko Ristivojević, 4-4. Mateja Lukić, 4-3. Aleksandra Radosavljević, 4-2. Isidora Spasojević, 5-3. Vanja Rašić, 5-3. Mateja Stojkovac, 5-4. Anja Stanojlović, 5-4. Marija Amanović, 5-2. Mihajlo Grujić, 6-1. Mateja Dimić, 6-1. Bogdan Radosavljević, 6-1. Bogdan Brkušanin, 7-1. Ivana Katanić, 8-1. I Jovana Glišić, 8-2. Na opštinskom takmičenju iz srpskog jezika plasmani su sledeći. Prvo mesto su osvojili Mateja Stojkovac, 5-4. Lenka Kovačević, 5-3. Dušan Ilić, 5-4. I Miona Vukić, 5-2. Drugo mesto su osvojili Tara Popović, 5-4. Milica Bošnjaković, 5-2. Uroš Tešić, 5-3. Isidora Spasojević, 5-3. Luka Nikola Crnomarković, 5-1. Andrijana Vukčević, 5-3. Antonio Veljanoski, 5-1. Treće mesto su osvojili Tamara Janićijević, 5-2. Teodora Jakovljević, 5-4. Vanja Rašić, 5-3. Vesna Lazić, 5-2. Bogdan Radosavljević, 6-1. Jedela Vučković, 7-3. Na opštinskoj smotri recitatora plasman za učešće na okružnom takmičenju ostvario je Aleksa Marković, 4-2. Na opštinskom takmičenju iz hemije plasmani su sledeći. Prvo mesto je osvojila Milena Đerić, 8-2. Drugo mesto je osvojio Milan Ivanović, 7-3. Na opštinskom takmičenju iz biologije ostvareni su sledeći plasmani. Drugo mesto su osvojili Antonio Veljanoski, 5-1 i Janja Stanojlović, 5-4. Treće mesto su osvojili Marija Jamanović, 5-2, Lenka Kovačević, 5-3, Isidora Spasojević, 5-3, Marta Bogdanović, 5-4, Milena Vasiljević, 6-2, Mina Vuletić, 6-3, Marija Jocković, 6-3, Ana Mihajlović, 7-3, Zlatana Evtoska, 7-2, Danica Bajčić, 7-2 i Jelena Cvetković, 8-2. Na opštinskom takmičenju iz geografije plasmani su sledeći. Drugo mesto su osvojile Milena Đerić, 8-2 i Milica Mihajlović, 8-3. Treće mesto je osvojio Simeon Simić, 8-2. Na opštinskom takmičenju iz istorije plasmani su sledeći. Treće mesto je osvojila Dunja Porobić, 7-3. Na opštinskom takmičenju iz engleskog jezika treće mesto je ostvarila Milena Đerić, 8-2. Na opštinskom takmičenju iz tehničkog i informatičkog obrazovanja plasmani su sledeći. U kategoriji brodomodelarstvo prvo mesto Aleksandar Pavlović, 7-3. Drugo mesto Dijana Nikosavić, 6-1. Treće mesto Simeon Simić, 8-2. U kategoriji raketno modelarstvo prvo mesto Veljko Marković, 5-1. Treće mesto Stefan Gajić, 8-2. U kategoriji automodelarstvo drugo mesto Stefan Đorđević, 5-1. Treće mesto Vanja Mijatović, 7-2. U kategoriji informaciono-komunikaciona tehnologija drugo mesto Aleksa Stanojević, 6-3. Treće mesto Nikola Babanić, 6-1. U kategoriji vazduhoplovno modelarstvo treće mesto Tamara Pantić, 7-1. Na opštinskom takmičenju iz računarstva i informatike prvo mesto je osvojila Ana Marković, 5-2.
a drugo mesto Jovan Bojović, 8-2. Sportska takmičenja. Na međunarodnom takmičenju atletičara Beli kros Beograd 2014. Tijana Dimić iz 4.1 osvojila je zlatnu medalju u konkurenciji od preko 50 takmičara. Na školskom prvenstvu Srbije u karateu bronzane medalje osvojile su Marija Amanović, 5.2, Milica Radošević, 4.4 i Vanja Živković, 2.2. Hvaljujući našim učenicima, škola Heroj Radmila Šišković bila je od 89 učesnica među prvih 15 u Srbiji. Muška ekipa osvojila je 5. mesto na republičkom, a ženska 3. na međuokružnom takmičenju u košarci. Članovi muške ekipe su Simeon Simić, 8.2, Milan Vojčevski, 8.3, Aleksa Ilić, 8.3, Krsman Tufekđić, 8.1, Luka Zečević, 8.3, Željko Grujić, 8.3, Nikola Stojanović, 8.3, Lazar Gajić, 7.1, Minja Todorović, 7.3, Marko Petrović, 8.3 i Nemanja Milosavljević, 8.3. Članice ženske ekipe su Ivana Katanić, 8.1, Milica Marisavljević, 8.1, Maja Rašić, 8.2, Anja Slavković, 8.2, Jovana Glišić, 8.2, Natalija Rašković, 8.3, Anica Marisavljević, 6.1, Marija Stanković, 7.1, Nina Kovačević, 7.1, Anđa Torbica, 6.1, Vanja Rašić, 5.3, Saveta Mihajlović, 5.3 i Viktorija Veljković, 7.2. Muška ekipa osvojila je 2. mesto na okružnom, a ženska 2. mesto na opštinskom takmičenju u rukometu. Članovi muške ekipe su Aleksandar Marković, 6.2, Nemanja Marković, 8.1, Nemanja Milosavljević, 8.3, Simeon Simić, 8.2, Stefan Gajić, 8.2, Marko Petrović, 8.3, Saša Savić, 8.2, Aleksandar Aleksić, 8.1, Andrija Rajković, 8.3, Igor Zboril, 8.2. Članovi ženske ekipe su Mina Stajković, 8.3, Maša Maslovarić, 8.2, Emilija Jelić, 8.1, Aleksandra Milićević, 8.1, Marija Nešić, 8.2, Milena Đerić, 8.2, Jelena Đokić, 6.3, Petra Jović, 8.1 i Ksenija Ignjatović, 7.1. Muška ekipa osvojila je 2. mesto na okružnom, a ženska 2. mesto na opštinskom takmičenju u odbojci. Članovi muške ekipe su Simeon Simić, 8.2, Miloš Jovanović, 8.1, Željko Grujić, 8.3, Milan Vojčevski, 8.3, Aleksa Ilić, 8.3, Minja Todorović, 7.3, Miloš Spasić, 7.1, Stefan Gajić, 8.2, Luka Zečević, 8.3 i Nikola Stojanović, 8.3. Članovi ženske ekipe su Milica Maričić, 8.3, Mina Stajković, 8.3, Milica Mihajlović, 8.3, Martina Malobović, 8.3, Emilija Petrović, 8.3, Teodora Skačkov, 7.3, Aleksandra Milošević, 7.3, Sara Miladinović, 8.1, Ana Vukić, 7.1, Danica Vulićević, 8.3 i Jelena Cvetković, 8.2. Na opštinskom takmičenju u futbolu ženska ekipa osvojila je 2., a muška 3. mesto. Članovi ženske ekipe su Mina Stajković, 8.3, Emilija Petrović, 8.3, Ksenija Ignjatović, 7.1, Nikolija Radovanović, 7.1, Marija Nešić, 8.2, Maša Maslovarić, 8.2, Nina Kovačević, 7.1, Martina Malobović, 8.3, Milica Mihajlović, 8.3, Anđela Zlatković, 6.2, Milena Đerić, 8.2 i Nevena Todorović, 8.2. Članovi muške ekipe su Vukan Radojević, 8.3, Nemanja Milosavljević, 8.3, Todor Radojević, 7.1, Lazar Gajić, 7.1, Aleksandar Aleksić, 8.1, Željko Grujić, 8.3, Viktor Ugrinović, 6.2, Luka Ševo, 7.2, Jovan Filipović, 7.3, Nikola Stojanović, 8.3, Aleksa Nikodijević, 7.2, Ivan Đukić, 8.1,
i Jovan Mitić 602. Pored pomenutih uspeha u redovnim školskim predmetima, naši učenici svoj talenat, znanje i kreativnost iskazuju u mnogim sekcijama koje postoje u školi. U školskom listu Glas mladih, koji izlazi nekoliko puta godišnje, u dramskoj sekciji koja je svakog proleća zapažena na smotri Mades. Drugarstvo se učvršćuje na ekskurzijama, rekreativnoj nastavi, brojnim izletima i žurkama koje škola organizuje kako bi svojim učenicima ulepšala školske dane i pružila priliku da pokažu šta umeju, mogu i žele. Zbog svega ovoga, kao škola veoma smo ponosni na uspeh koji naši učenici već godinama unazad pokazuju na prijemnim i završnim ispitima. Nadamo se da će se naši uspesi nastaviti u narednim godinama, da će naša škola ispratiti još niz dobrih generacija, dobrih, odgovornih i poštenih ljudi, u čijim će srcima i mislima zauvek ostati mrvica detinjstva i njihova osnovna škola.